Članovi opštinske izborne komisije u Zubinom Potoku pratnji kosovske policije nasilno su posle 12 časova ušli u zgradu opštine Zubin Potok, zbog čega su se pobunili građani koji su se tu zatekli, a kako je preneo portal Kosovo Online, oglasile su se i sirene za opasnost. Kosovo Online prenosi da su se čule dve eksplozije, a članovi opštinske izborne komisije i pripadnici kosovske policije izašli su iz zgrade opštine. Prema posljednjim informacijama, članovi opštinske komisije uz asistenciju pripadnika policije nasilno su upali u prostorije opštine, obili vrata i zamenili brave pre nego što su napustili zgradu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je po dolasku u Tiranu, gde učestvuje na samitu lidera Evropske unije i Zapadnog Balkana, da je uvek bolje biti za stolom, jer kako je rekao, kada niste, onda ste na meniju. Ovo je dobra prilika da čuvamo interese Srbije, poručio je Vučić. Predsjednik je na pitanje novinara zašto je na kraju ipak došao, iako je prvo najavljivao da neće doći, rekao da je nakon konsultacije na državnom nivou odlučio da ipak dođe u Tiranu, jer će na taj način Srbija imati šanse da kaže šta misli o pregovorima sa Prištinom i o pregovorima o pristupu Evropskoj uniji. Bilo je više razloga zbog kojih smo se dvoumili da dođemo. Neka su se ticala Kosova i Metohije, a neka su vezana za dijalog sa Evropskom unijom. Poručio je on i dodao da Srbija ostaje posvećena evropskom putu i pregovorima sa Evropskom unijom, ali da u isto vreme mora da zaštiti i sopstvene interese. Na pitanje stranih novinara o odnosima Srbije i Rusije, Vučić je rekao da je Srbija nezavisna zemlja, ali da isto tako zna svoje obaveze prema Evropskoj uniji. Na marginama samita predsjednik je razgovarao sa predsjednicom Komisije Evropske unije Ursulom von der Leyen, sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom i premijerima Albanije i Mađarske Edijem Ramom i Viktorom Orbanom. Tokom današnjeg dana predviđeno je da će Vučić održati dodatni niz bilateralnih sastanaka. Izaslanik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak izjavio je posle sastanka sa kosovskim premijerom Aljbinom Kurtijem da treba nastaviti razgovore o normalizaciji odnosa i naredne korake u tom procesu, a da sastanak na visokom nivou sa predsjednikom Srbije Aleksandru Vučićem i Kurtijem očekuje za nekoliko nedelja u Briselu. Istakao je da je na ovom sastanku želeo da čuje od Kurtije kako će postupiti sa situacijom na severu Kosova, te da je po pitanju povratka Srba u institucije ustanovljen ozbiljan bezbednosni vakum, koji prema njegovim rečima nije dobar. Upitan o činjenici da se priča da je dogovor o normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije zakazan za mart, Lajčak kaže da on nije čovek rokova. Kada je reč o zajednici srpskih opština, Lajčak je ponovio stav da je obaveza koju Priština preuzela u procesu dijaloga mora da sprovede. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je za TV Prva da ne veruje da će deklaracija o poštovanju svih sporazuma koji će biti doneta danas na samitu u Tirani osvestiti Prištinu da poštuje i ispuni obaveze koje su potpisali. Šef srpske diplomatije konstatovao je da je sada situacija da Evropska unija i Sjedinjene Države ne mogu da kontrolišu čedu koju su stvorili i da bi trebalo da se bave onim koji pravi probleme, a to je prema njegovim rečima Aljbin Kurti. On je istakao da Beograd i Priština mogu i sutra da postignu sporazum o normalizaciji odnosa, ali da to zavisi isključivo od Prištine. Zna se koje su naše crvene linije i šta mora da se ispuni pre postizanja sporazuma sa Prištinom. Prva crvena linija je osnivanje zajednice srpskih opština. Druga crvena linija koja je za nas neprihvatljiva da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija, a treća bezbednost naših ljudi na Kosovu i Metohiji, istakao je Dačić. Evropska unija dostavila je Kosovu i Srbiji najnoviju verziju predloga za dijalog, potvrdio je visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj uoči samita Evropske unije Zapadni Balkan u Tirani i dodao da je predlog poslat juče u Beograd, a danas u Prištinu. Ovo je važan trenutak, spor oko tablice je završen, sada moraju da se angažuju. Oni moraju da se zaista angažuju u dijalogu sa predlogom koji sam stavio na sto kao posrednik u snažnu podršku Nemačke i Francuske, rekao je Borelj novinarima. Na pitanje da li je mart 2023. godine krajnji rok, on je poručio da ne treba postavljati veštačke rokove, već treba da počne da se radi. Kosovska predsjednica Vjosa Osmani izjavila je u oči početka samita Evropske unije Zapadni Balkan da će obavestiti lidere Evropske unije i Zapadnog Balkana o podnošenju zahtjeva Kosova za status kandidata do kraja ove godine i dodala da očekuje njihovu podršku. Ona je rekla novinarima da očekuje da će po pitanju vizne liberalizacije Evropska unija preći sa reči na dela. Unija mora da pređe sa reči na dela kada je u pitanju liberalizacija viza. Krajem ove godine Kosovo će podneti zahtjev za članstvo u Evropsku uniju, očekujemo podršku svih, navela je Osmani. Istovremeno ona je poručila da Priština ne oklava da pruži ruku saradnje, iako je, kako je navela predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, političar koji se vodi političkim razmišljenjima iz prošlosti.
Na pitanje da li će na samitu Evropske unije Zapadni Balkan biti pregovora Beograda i Prištine, ona je rekla da nije mjesto za to, jer se oni vode u Briselu. Apelacioni sud u Prištini odlučuje da za dva mjeseca umanji kazu zatvora Nikoli Nedeljković uhapšenom za Vidovdan na Gazimestanu, osuđenom na 8 mjeseci zatvora zbog navodnog izazivanja etničke mržnje i netrpeljivosti, izjavila je za Kosovo online njegova advokatica Jovana Filipović. Jutros je dostavljena presuda Apelacionog suda Kosova kojim je žalba djelimično usvojena, te je kazna smanjena na 6 mjeseci, a u kaznu se uračunava vrijeme koje Nikola već proveo u pritvoru 28. juna 2022. godine. To znači da će Nikola najkasnije do 28. decembra ove godine biti kod kuće, rekla je Filipović. Umjereno do potpuno oblačno vrijeme, sa kišom i lokalnim pljuskovima, najniža temperatura od 2 do 6, a najviše od 6 do 14 stepeni.